Evo svim slušacima Radio Sport Plusa, želim srećan Božić, Hristos se rodi. Šta da kažem, evo mi smo kolačari, trudimo se da uzemo svak godin kolač, uglavnom, kažem, pre svega zbog, zato što verujemo svi u Boga. U sportskom centru pre nekoliko godina smo mi bili isto kolačari, sad smo predali Mišku iz Doma kulture. Tako, evo, šta da kažem, još jedno svim našim sugrađanima, želim srećan praznik i Hristos se rodi. Nama je u Domu kulture svakako čast i zadovoljstvo što smo ove godine kolačari. Želim svim našim sugrađanima da čestitamo ovaj naš najveći praznik svima, Svetan Božić, i puno sreće u ovoj godini.